Poštovani, primoran sam da vam se obratim jer su događanja u Šapcu tokom vikenda izazvana zloupotrebom javnih ovlašćenja dovela u zabludu građane Šapca i ugrozile bezbednost meštana sela Gornja Vranjska. Naime, istaknuti funkcioneri Srpske napredne stranke u Šapcu iskoristili su situaciju izazvanu obilnim padavinama i u noći 28. marta preuzeli javna ovlašćenja i komandu nad pripadnicima policijske uprave, vatrogasne jedinice i službe za zaštitu i spasavanje. Kako osnovano sumnjam, to nije bilo moguće bez dogovora sa nekim od članova Vlade Republike Srbije. Tako je izdata komanda o hitnoj evakuaciji jednog dela stanovništva u Gornjoj Vranjskoj, iako takvu komandu može izdati jedino komandant štaba za vanredne situacije grada Šapca. Očigledno je da je reč o zloupotrebi političkih funkcija, što je nespojivo sa principima pravne države i modernog društva čemu Srbija teži. Zato će gradska uprava grada Šapca podneti krivične prijave protiv određenih funkcionera Srpske napredne stranke u Šapcu i NN lica za izazivanje opasnosti po zdravlje i bezbednost građana i preduzimanje radnje protivno zakonu o vanrednim situacijama. Smatram da je moja dužnost da pored vas ovome obavestim i Michaela Davenporta, šefa delegacije Evropske unije u Republici Srbiji i misiju OEPS-a u Srbiji. U potpisu gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović.